Poboljšanje studenskog standarda i razni projekti aktivnosti edukativnog karaktera primali su cilj studenskog parlamenta, rečeno je na drugoj sjednici novog saziva ovog studenskog organa. U studenskom parlamentu ističu da će sve zadatke obaviti u jednogodišnjem mandatu. Naši glavni ciljevi će biti prije svega da zaštitimo interese studenta i e, poboljšavamo studentski standard i uopšte socijalno-ekonomski status studenta, da radimo radne, razne programe i aktivnosti, aktivnosti kojima ćemo e, povećati broj maturanata koji će upisati baš naš univerzitet, razni projekti edukativnog karaktera. Predsjednik Studenskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Uroš Bjelica ističe da su uvedeni određeni noviteti kada je riječ o radu parlamenta. Članovi Studenskog parlamenta podijeljeni su u komisije kako bi parlament produktivnije funkcionisao i svim članovima su već dodijeljeni zadaci koje treba obaviti u ovom mandatu. Bjelica ističe da saradnja sa svim članovima Studenskog parlamenta treba da bude još intenzivnija kako bi svi postavljeni ciljevi bili uspješno realizovani. Cilj govorim kao odgovor na osoba studentskog parlamenta, jeste da probudimo svijest u studentima o radu i aktivizmu, naravno, da pokrenemo studente da se malo aktiviraju, jer naravno i oni i tekako mogu da uču i da pospješe broj upisanih studenta sljedeće godine, naravno u saradnji sa profesorima. Što smo i krenuli da realizujemo te stvari, počeoši od filozofskog fakulteta pa i ostalih fakulteta na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Ono što mogu sigurno da kažem jeste da ćemo sprovesti brojne aktivnosti, brojne projekte i sad ide ovaj jedan projekat, to je aktivnost Univerzijada to jest univerzitetske sportske igre, planirane su da se održe u Budvi, u budvi. i trajanje tih sportskih igara bi uh, bilo od tri do četiri dana. Bjelica ističe da novi sastav studentskog parlamenta još nije dobio svu potrebnu dokumentaciju od ranijih predstavnika o radu parlamenta, ali kako dodaje, oni se neće baviti ocjenom rada svojih prethodnika, već će u svom mandatu pokušati da opravdaju povjerenja koji su im na ovim izborima ukazali studenti.